سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، وبعد. Zahvala pripada Allah subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i salam njegovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu časnu porodicu, njegove sahabe, na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alaihi wa sallame na pravom putu do sudnjeg dana. Na samom početku želio bih se zahvaliti organizatoru koji mi je ukazao priliku danas da vam se obratim u ovom barek mjesecu Ramazanu. Mi svi znamo da je Allah subhanahu wa ta'ala nas na ovom svijetu stvorio s određenom misijom i da smo na ovom svijetu, kao što kaže naš poslanik alejhi selam, kao jedan konjanik koji se odmori u hladu jednog drveta pa nastavi svoj put. Naš život se sastoji od dunjaluka i od ahireta. I ono što je uočljivo da veliki broj muslimana danas, nažalost, je posvijetio svoj život dunjaluku. Kada bi nekog od nas pitali, navedi mi 3-4 svoja kratkoročna cilja u životu. Šta želiš ostvariti u narednih 5-10 godina svog života? Većina nas, nažalost, bi navela sve što je vezano za dunjaluk. Onaj ko nije oženjen, on se želio ženiti, onaj ko nije u tom želio, onaj ko nije zaposlen, on bi se želio zaposliti. Onaj ko nema stan, želio bi riješiti stambeno pitanje. Sve su to stvari vezane za ovaj svijet. Malo ko bi od nas u tim svojim planovima koje je sebi isplanirao narednih 5 godina, a mi vrlo lijepo planiramo dunjaluk, pogotovo vi iz dijaspore, živite među ljudima koji dobro planiraju dunjaluk, pa ste preuzeli od njih tu osobinu, li to je lijepa osobina, da čovjek sebi organizuje svoj život, ali ne smijemo zanemariti ahiret. Moramo na isti, na identičan način organizovati svoj život na ahiretu. Imati plan za ahiret. Kada bi sada preselili s ovog svijeta, šta smo planirali uraditi da čovjek kada preseli ne žali za svim onim što ostavi za sebe. Da barem ostvari dio tog svog plana kojeg ima zahiret. Poražavajuće je da vidimo da veliki broj vjernika danas prolazi godine i godine, desetine godina da kažem pojedincima, a čovjek nije napravio sebi plan da u svom životu završi džuzame. Da se posvijeti Kur'an i Kerimu, da ga nauči pravilno čitati, pa da nauči barem jedan, dva džuza. Također, kada je riječ o čitanju, tu smo vrlo tanki, slabo imamo plan koliko treba da čitamo literature dnevno da bi mogli, da kažem, da se obrazujemo vjerski i da saznajemo ono čim nas je Allah subhanahu wa ta'ala zadužio. Dok, da kažem, do u detalja smo svi isplanirali neke svoje, da kažem, dunjalučke ciljeve. Iz milosti Allaha subhanahu wa ta'ala, koji nas najbolje poznaje i poznaje naš način razmišljanja i kako mi kao ljudi funkcionišemo, Allah je dao da u toku godine ima mjesec dana koji je poseban. Pa za one ljude koji su zakazali u tih 11 mjeseci da ne gube nadu, Allah im da popravni ispit. Damo drugu priliku da zasluži odličnu ocjenu na tom popravnom ispitu. Mjesec Ramazan je jedna takva prilika. Jedan put u godini Allah nam podari mjesec Ramazana koji je mjesec koji preporoda. Kod većine ljudi izvuče Ramazan iz njih ono što čovjek ne bi rekao da ti ljudi u sebi imaju. Pa vidite u mjesecu Ramazanu da mi se više družimo sa Kur'anom, više klanjamo, uz to postimo i radimo i idemo i na noći namaz, i na teravih namaz, i na sve nekako čovjek stigne odberičati od tog mjeseca. Dok mimo mjeseca Ramazana čovjek teško skraje s krajem kada su neke obaveze i farzovi u pitanju, ne može da ih sve izvrši. Tako je Allah dao
i odlikovao mjesec Ramazana nad ostalim mjesecima. Odlikovao ga je prvenstveno ibadetom posta. Prvenstveno ibadetom posta, za koji Allah kaže u 183. majetu sure Bekare, ja ejuhalledina amenu kutiba alejkum usijamu kema kutiba alelledine min kablikum laallekum tettakun. O vjernici, propisan vam je post kao što je propisan i onima prije vas da biste bili bogobojazni. Koliko Allah voli post, propisao ga je svakom narodu, svakom poslaniku koji je bio prije nas. I to je jedan veličanstveni ibadet koji čovjek kada ispoljava mora da ima taj osjećaj da radi nešto što je Allahu strašno drago. Da radi nešto što Allah voli. Čime se diči. Allah kaže za post u hadisu al-Kuciju As-sawmu li wa ana ajzi bihi. Kaže u čitavom hadisu svako djelo čovjeka pripada njemu. Sem posta, on pripada meni, ja za njega posebno nagrađujem. Tako da je post ibadet koji mi godišnje ispunjavamo, izvršavamo u mjesecu Ramazanu. I to je ibadet koji Allah subhanahu wa ta'ala posebno voli. Malo prije smo imali predavanje u Zenici ovdje, pa smo se dotakli 125. ajeta sure Bekare, u kojem Allah subhanahu wa ta'ala govori o Kabi i govori o klanjačima. I kada je htio da opiše klanjača, Allah kaže rukja i suđud. Oni koji čine ruku i oni koji čine seždu. Nije rekao klanjač. Mufesiri navode da su ruku i sežda srž namaza. Dvije pozicije ili dva momenta u namazu koje Allah subhanahu wa ta'ala najviše voli. Zato insan koji klanja, kada se nađe na ruku, mora ima taj osjećaj da se nalazi u stanju koje Allah subhanahu wa ta'ala posebno voli. I da bude ponosan zbog toga što izvršava ono što Allah subhanahu wa ta'ala posebno voli. Zato su se prijašnje generacije zadržavale na ruku, zadržavale na seždi. Jer to su pozicije u kojima te Allah želi vidjeti. U kojima se ponosi sa insanom kad se nađe u toj poziciji. Tako isto u mjesecu Ramazanu, kada čovjek posti. On se nalazi u stanju kojim se Allah ponosi njime. I zato je prilika koju imamo u mjesecu Ramazanu jedinstvena u godini dana. Allah nam je dao u tom mjesecu u Ramazanu još jednu priliku. A to je zadnjih 10 dana Ramazana. Mi smo slabi, hafifni, lijeni, pa čovjek možda i u prvi 20 dana Ramazana nije dao svoj maksimum, nije to iskoristio na najbolji mogući način. Allah je odlikovao zadnjih 10 dana Ramazana i daje šansu u šansi da čovjek iskoristi ti zadnjih 10 dana Ramazana na najbolji mogući način. I dao je u ti zadnjih 10 dana Ramazana Lejletul Kadr. Mi znamo kolika je vrijednost Lejletul Kadr. Mi o njoj ne trebamo posebno govoriti. Da insan koji provede tu noć u ibadetu, to je danas u ovom vremenu u kojem mi živimo, od akšama do sabaha. To je u Bosni nekih 8 sati, maksimum sada 7 sati nešto. 7 sati vremena. Ko provede ti 7 sati vremena u ibadetu, taj je proveo 83 godine u ibadetu. Ako provede taj sat, jedan od tih 7 sati, u nekoj gluposti, on kao da je proveo, da kažemo, 12-13 godina u tome. 12-13 godina si bio na Facebooku. 12-13 godina si bio gledao utakmicu. Jer svaki sat vrijedi 12 godina. Jer ima i samo 7 sati. I kad bi to pomnožio, to je sve samo 70 sati u zadnjih 10 dana Ramazana, mi smo na vratima, evo sada smo, večeras ulazimo u zadnjih 10 dana Ramazana. I u tih zadnjih 10 dana Ramazana naš poslanik, alejhi selam, je imao posebne sunnete. Aisha radijallahu anha kaže u hadisu, kaže, nije se poslanik, alejhi selam, da kažem tako u prijevodu, trudio i ibadetio koliko je ibadetio u zadnjih 10 dana Ramazana, ni u jednom drugom dijelu godine.
Nije poslanik selam pojačavao ibadet kao što je to činio u zadnjih 10 dana Ramazana. I to je prilika. Neminovno se u tih zadnjih 10 dana Ramazana nalazi Lejlatul Kadr. I zato čovjek treba da uradi sve što je u njegove mogućnosti, da iskoristi tih zadnjih 10 dana Ramazana na najbolji mogući način. A naš poslanik alejhi selam nas je podučio kako čovjek da iskoristi tih zadnjih 10 dana Ramazana, na koji način je to najbolje uraditi. Također, u hadisu koji prenosi Aisha radijallahu anha, a bilježi imam Buharija i Muslim, kaže Aisha radijallahu anha, kada bi nastupilo zadnjih 10 dana Ramazana, poslanik alejhi selam bi oživio svoju noć. Inače, poslanik alejhi selam tokom godine klanjao noći namaz. Čak je tokom godine budio svoje žene i svoje ukućane da klanjaju dio noći. Nije im dozvoljavao poslanik alejhi selam da spavaju čitavu noć. Budio ih je mimo Ramazana. Ali u Ramazanu poslanik alejhi selam bi posebnu pažnju posvijetio tome da oživi tu noć. U potpunosti. Da ne spava. A oživljavao ju je u nama svima poznate ibadete. Mi, draga moja braća, draga moja sestra, da bi uspjeli da iskoristimo ove noći, zadnjih 10 dana Ramazana, moramo se prije toga odreći nekih stvari. Prije nego što se čovjek naparfemiše i namiriše nekakvim parfemima, trebao bi da od sebe otkloni nečistoće. Ona insan koji bude koristio telefon u zadnjih 10 dana Ramazana, kao što ga to koristi svakodnevno, on neće ni koristiti zadnjih 10 dana Ramazana. Kad nastupi akşam, od iftara do sahura, ugasi mobitel. Ugasi mobitel, nema potrebe da te iko zove, nema potrebe da išta pišeš, nema potrebe da komuniciraš sa ljudima. Tvoja komunikacija u zadnjih ovih 10 dana Ramazana treba da bude u tom periodu samo sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Nemoj dozvoljavati da ti neko šalje nekakve poruke, da te neko tereti nekakvim temama kao što su ove teme zekijata, dokumenta Ramazana, da se ljudi prepucavaju oko nekih stvari koje uopšte nisu bitne. A nalaze se u najboljim danima i u najboljim noćima, a vode se nekakve jalove rasprave oko nekakvih stvari kojima je interes dunjaluk. Dunjaluk, tu nema ništa s vjerom. Tu je interes dunjaluk. Ko će više skupiti? Što da ja budem dio toga? Evo, ko prati mene i moj profil, vidi da ja u Ramazanu ništa ne pišem. Udalji se od tih rasprava. Nema potrebe. Posvijeti se korisnim stvarima. Pokušaj sebe pobijediti. U iftar u 9. Gasim mobitel od 9 do sabaha. Ne može me niko, nema potrebe. Pa neće niko ništa dunjaluku stadba. Neće niko umrijeti. Nećeš nikom nedostajati 9 sati, a nedostajaćeš svom gospodaru ako zanemariš ovih 9 sati. Ili 7 sati što je u Bosni kod nas. Hajmo sebi pokušati da se organiziramo, da prije nego što pokušamo primijeniti ove sunnete poslanika, alejhi selam, u zadnjih 10 dana Ramazana, da pokušamo da se isključimo s ovog svijeta, da otklonimo od sebe stvari koje nam kvare signal. A prva od njih jeste mobitel, jeste socijalne mreže, čije zlo je s njima nama jasno i nemojmo dozvoliti sebi da u zadnjih 10 dana Ramazana vjesimo na mobitelu i tražimo nekakve habere tamo i pričamo sa ljudima i tako dalje. Sve to može sačkati ujutro, sve to može sačkati posle sabaha namaza, da čovjek se javi i izvrši obaveze koje ima. Također, druga stvar. Treba čovjek da izbjegava nekakve skupove sada u zadnjih 10 dana Ramazana. Nekakve iftare zajedničke, posle koji se sjedi, posle koji se sjeli. Tome nije vrijeme sada. Vrijeme sada je čovjeku za njegovu porodicu. Ako imaš nekakvi dogovora, nekakvi sjela, sve batali, posvijeti se svojoj porodici i posvijeti se sebi. Prvi sunnet koji sam naveo danas u zadnjih 10 dana Ramazana jeste da je poslanik alejhi selam ibadetio u tih 10 dana više nego u ostatku godine. To je prva stvar. Druga stvar, da je konkretno oživljavao noć
oživljavao noć. Kako treba oživjeti noć? Oživi noć na onaj način na koji je tebi najdraži. Ako je to namaz, klanjaj namaz. Nemoj izlaziti sa namaza. Klanjaj dva rekata po dva rekata, kako god možeš izdržati, klanjaj po dva rekata. Uzmi mushaf u ruku i klanjaj sa mushafom u ruci, nema nikakvih problema. Muž, otac porodice, on bi trebao da predvodi namaz i da njegova porodica bude za njega, da im uči po stranicu na rekiatu, pa dva rekiata klanja. Pa opet po stranicu na rekiatu, dva rekiata. I tako u nedogled. Koliko može čovjek neka klanja po dva rekiata, a na kraju neka klanja vitr namaz, ako ga već nije klanjao. Ako ćeš, voliš da doviš, dovi. Pa išta da je Allah napitala poslanika, ali sad vam šta da kažem ako pogodim Lejlatul Kadr. Kaže, reci Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ova dova je kratka, ali poslanik je sada uputio je išao prema dovi. Da dovi. Iskoristi priliku da u zadnjih danima, noćima, mjeseca Ramazana, doviš što više. Ako je i to ti teško, ima zikr. Zikri. Spomeni Allaha. Zikri raznim zikrom, uzmi knjigu zikra i zikri po zikri. Zikri. To svako može, to ništa teško nije. Sjedi u kojoj god pozici, lezi i zikri. Ne moraš i sjediti. Jer Allah je pohvalio, kaže, اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَلَا جُنُوبِهِمْ. Oni koji Allah spominju stojeći, sjedeći i ležeći. Spominje Allah u kojoj god pozici ti je lagano. Ali nemoj dozvoliti sebi da zaspiš i nemoj dozvoliti sebi da to vrijeme ne provedeš u nekom ibadetu. Mi znamo, prije rata smo mi kao djeca, a i odrasli pogotovo, dočekivali novu godinu. I nisu nam dali stariji zaspat. Ne smiješ zaspat. Moraš dočekati 12 sati, to je neki ritual komunistički bio, da moraš dočekati 12 sati i dočekati novu godinu, eto, na taj način ti si uspio, ne daj ti spavati. E, to isto treba da bude uloga, kao što ćemo vidjeti danas, roditelja. Trebaju djeca da shvate i ukućani da shvate svi da je ovo posebna prilika u godini i da tu nema standardnog života. Da se sve treba podrediti tome. Imamo primjer od jednog zemlji kao što je Saudijska Arabija. U zadnjih 10 dana Ramazana je praznik. Ne ide se u školu, ne ide se na posao, ne ide se nigdje. Ljudi se posvete ibadetu. To je prilika. Jedinstveno u godini dana. Ništa ne može biti prioritetnije od toga. Ako smo mogli u komunističko doba da sjedimo, da dočekujemo novu godinu, možemo, subhana, da dočekamo taj sehur, da dočekamo tu noć, da provedemo ibadetu sa svojim ukućanima, sa svojom porodicom, da se tome posvijeti. Znači, drugi sunet poslanika, ali sada nam je bio da bi oživio noć. Oživit ćemo noć namazom, učenjem Kur'ana, zikrom, dovom, bilo kojim hajrom koji ti je lagan, koji ti možeš podnijeti, Njega radi. Učenjaci se različe šta je bolje raditi u toj noći. Jedan dio učenjaka kaže da je bolje učiti Kur'an, jedni kažu da je bolje klanjati, jedni kažu da je bolje doviti, u svemu je hajr. Šta god čovjek da uradi od tih stvari, u svemu je hajr, bitno je da tu noć oživi. Dalje Aisha radijallahu anha kaže وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ i probudio bi svoju porodicu. Probudio bi svoje ukućanje. To je uloga muža. Mi često govorimo muškarci kada je potrebno da se foliramo, da kažemo ko je glavni u kući, mi kažemo ja sam glavni, mene se pita, ja sam. E vidiš, dragi moji brate, sad si ti glavni. Sad si ti taj koji treba da preuzmeš kormilo i da svoje ukućanje ti usmjeravaš. To nije uloga ni žene, ni djece. To je uloga muškarca, glave porodice. Da on povede svoju porodicu u hajr. Da on bude organizator tih 10 dana Ramazana. Da se na najbolji mogući način, da kažem, organizuje život i badet u tih zadnjih 10 dana Ramazana. I tu, kao što sam rekao, je uloga muškarca glavna. On je odgovoran, kao što je poslanik alejhiselam, u svojoj porodici. On je taj koji je probudio svoju porodicu. Nije im dao da spava. Kako čovjek da dozvoli nekom da spava, a možda je Lejlatul Kadr? Mi ne znamo kada je Lejlatul Kadr. Ali kako da ja sjedim, a moja žena i moja djeca spavaju u tom mubarek noći? A ja znam vrijednost te noći. Znači, nemoguće je da insan sebi dozvoli da on
propusti tu priliku ili da vidi svoje ukućane da propuste taj hajr. Mi smo odgovorni za svoje ukućane, pa čovjek za svoju porodicu, pa žena za svoju djecu. Svi ćemo nastojati da jedni druge poguramo da ovih 10 dana, 10 noći Ramazana provedemo u ibadetu onako kako to Allah subhanahu wa ta'ala voli. Treća stvar, kaže Aisha radijallahu anha, وَشَدَّ مِئْزَرَهُ. Mi'zer je onaj konopac, što ga prije ljudi su zvali učkur, kojim je čovjek prije vezao svoje šarvale i svoje hlače. Poslanik alejhi selam bi u ovih zadnjih 10 dana Ramazana izbjegavao odnos sa svojim ženama. Jer nije vrijeme za to. Sada je vrijeme za ibadet. Nema potrebe da čovjek provodi dio svog vremena, dio tih mubarek noći u zadovoljavanju svojih strasti. Mi smo se u Ramazanu odrekli ono bez čega ne možemo u svom svakodnevnom životu. Odrekli smo se od fizioloških potreba svojih, od hrane, od pića, od strasti. Sve smo to ostavili. Čovjekovo tijelo oslabi. Bez obzira koliko on bio mlad, oslabi tokom mjeseca Ramazana dok posti, jer ga post na jedan način iscrpi. I onda zadnjih 10 dana Ramazana dođe i treba da jednostavno još pojača tempo i da se posvijeti onim prioritetnim stvarima u mjesecu Ramazanu koji je poslanik sallallahu alejhi ve selleme radio u hadisu kojeg smo citirali. A Aisha radijallahu anha također u hadisu koji bilježi imam Nesai navodi i kaže: ne znam da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pročitao cijel Kur'an u jednoj noći ili da je čitavu noć provodio ibadetu do zore, ili da je postio čitav mjesec dana u potpunosti mjeseca Ramazana. Mjesec Ramazana poslanik alejhi selam bi maksimalno učio Kur'an. Maksimalno bi klanjao i postio bi mjesec Ramazana. Mi često kažemo u svom životu da slijedimo sunnet poslanika alejhi selam i da se ponosimo tim da smo sljedbenici poslanika alejhi selam. Ovo su sada izazovi pred nama. Mi nismo navikli na ovakve stvari. Nismo navikli dugo klanjati. Nismo navikli dugo ibadetiti. U nas je sve instant. Sve na brzinu. Dok sam boravio u Kuvajtu, imam džamiju obližnje koja je bila u našem adresu, je bio 39. godište, 1939. godište. Od 94. godine dok sam ja bio u Kuvajtu do 2012. pa poslije do 2020. do smrti svoje, svaki Ramazan bih prvi 20 dana učinio hatmu na teravih namazu, po 30 stranica bi učio svaku večer, a zadnjih 10 dana po 60 stranica. Još jedna hatma. Od 12 do 4 moj teravija bilo, najveće. Od 12 pođe, u 4 završava i tog sa kratkim pauzama 5 minuta, 2-3 puta. Prvi 2 rekiata, 25 stranica, sat i pol. Ja znam svoj osjećaj kad sam dolazio na taj namaz, kod tog šeha, koji čovjek uči smireno 25 stranica. To nije puno. Sat i po, mi stojimo ispred džamije, sat i po ne zabole nas nogi. Ali subhanallah, kad čovjek dođe u namaz i šetan mu se prikači, ima osjećaj posle 10 minuta da se raspada. Da više ne može da izdrži. Dok ako ga izvedeš ispred džamije, stoće se ljubima 2 sata, neće se pošao na noge. I taj šejh dok klanio s nama, pomišljao sam često posle pola sata, 45 minuta da sjednem, ne može čovjek da izdrži, nije navikao. Ali me bilo stid ovog insana koji je bio imam. Ja znam da on 39. godišnji, a ja sam 39. godišnji. 40 godina čovjek mlađi od mene, ima tada je imao 70 godina. I on stoji u namazu, stamenito, skrušeno, i uči, a ja ne mogu. Ne mogu da iza njega stojim. Kao mladić, sa nekih 30 godina. Nismo mi navikli. Nismo mi navikli. To je velika razlika. Zato je bitno da sada u zadnjih 10 dana Ramazana budemo svjesni toga. Da će nam biti teško, trebamo sabora. Da izdržimo i da iz sebe izvučemo maksimum. Možda bi nam bilo lakše da ima ovako nešto organizovano, pa da se čovjek samo priključi tome. Kada ga ljudi povedu, ali evo sada je vrijeme epidemije i pandemije i svega toga,
čovjek ne može, nema noćni namaza ni u nas u Bosni, niti ima u Sandžaku, niti ima nigdje drugo, na nas je pala obaveza. Na nas je pala obaveza da mi kao lideri, kao vođe, kao odgovorne osobe, muž i žena, a pogotovo muž, povedemo svoje porodice u ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala ovih zadnjih 10 dana Ramazana. Da naša djeca odrastu i znaju da u našim kućama kad nastupi zadnjih 10 dana Ramazana ništa nije isto. Da je tu urgentna situacija, alarmantna situacija. Da se sve podređuje tome. I ljudi da znaju, da su svjesni, uzimali bi godišnji u zadnjih 10 dana Ramazana. Ne bi išao na posao godišnji, štimao bi svoj godišnji da bude u zadnjih 10 dana Ramazana. Ja sam ove godine u Zenci govorio o nekim ljudima. Mi godišnji štimamo sebi da možemo na more otići. A ne štimamo godišnji sebi da možemo Allahu ibadati u zadnjih 10 dana Ramazana. I u mjesecu Ramazana. Mi moramo promijeniti sve navike. Odeš na more, odeš, alhamdulillah. Ne odeš, nije kraj dunjaluka. Ali, ako propustimo ovu priliku u mjesecu Ramazanu, pogotovo u zadnjih 10 dana Ramazana, gdje je let u kadr, tu smo veliki gubitnici. To je nešto nenadoknadivo. Ne možeš poslije Ramazana to nadoknaditi. Ne možeš, nemaš prilike. A mi, kako smo rekli na početku predavanja, živimo za ahiret. Moramo imati plan za ahiret. Šta želim na ovom svijetu da radim da bi postigao ahiret? Sve što imamo na ovom svijetu, to je sredstvo za ahiret. Ukazivanje o Karunu, Karun je simbol bogatstva i raskoši. Njegov narod mu daje savjet i kažu mu u 87. majtore Kasas, وَبْتَغِي فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ دَارَ الْآخِرَةِ I traži onim što ti je Allah dao od dunjaluka ahiret. Nam Allah podari nešto od dunjaluka. Mi to što imamo od dunjaluka prvenstveno trebamo da investiramo da bi ostvarili ahiret. Ako u ahiret vjerujemo, naše sve investicije su vezane za dunjaluk. Moramo sebi naštimati u svom životu da neki momenti su nam bitni. Kao što je sada kažem zadnjih 10 dana Ramazana, da čovjek sebi u budućnosti štima i kaže ja ću naštimat godišnje da tad bude. I svake godine to pomjerat. Znam jednog hađu u Zenci ovdje, mjesec Ramazana mu je godišnji. Tako naštima sebi u firmi. Kaže ja uvijek dobijem godišnji. Jer ja uzmem godišnji kad ga niko neće. Svi još i ljeti kaže. Ja uzmem sad, odem šefu, šef kaže to mi radi. To je tebe trebam. Kaže, sad mi treba neko godišnji da uzmi. Imam jednog hađio, isto ima ovdje u Zenici burekžinicu. I radi sad za Ramazan. Kaže, kako ću ja, kaže, onaj, preživjeti? Rekao, kad je kolektivni odmor? Kaže, u julu. Pa uzmi ga sad, Allah, rekao. Kolektivni umješ sada, u julu radiš. Tebe laj. Ali ne, čef naš na namore odjem u julu je jači od naše svijesti da provedemo zadnjih 10 dana Ramazanovi ibadetu. Zato smo mi to podredili, taj godišnji odmor, svojim dunjaluškim potrebama, a ne onome što bi potrebe ahireta i našeg imana u ahiretu. Kao što sam rekao, u zadnjih 10 dana Ramazana je Lejletul Kadr. I mi znamo koliko je Lejletul Kadr važna noć. Allah subhanahu wa ta'ala na više mjesta u Kur'anu nas upoznaje i govori nam o vrijednosti te noći. Jedna od najvažnijih karakteristika Lejletul Kadra jeste da je u njoj počela objava Kur'ana. I Kur'an, post, dova, to su tri ibadeta koja su vezana za mjesec Ramazan. I njih Allah spominje u Kur'anu, u suri Bekare, prvo spominje post, pa spominje Kur'an, pa spominje dovu. Insan koji posti i koji uči Kur'an tokom mjeseca Ramazana i na koji uputi dovu Allahu subhanahu wa ta'ala, njegova dova ako Bog da će biti kabul. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ Ako te moji robovi pitaju za mene, ja sam blizu.
ovaj ajet dolazi poslije ajeta o postu i ajeta o učenju Kur'ana. Zato je bitno da kao što je mjesec Ramazana bio tačka promjene i preporoda dunjaluka čitavog. Od onog momenta kada je objavljen Kur'an, mjesec u Ramazanu, poslaniku alejhi selam, ništa više na dunjaluku nije isto. Sve se promijenilo. Zato i mi treba da uzmemo Ramazan kao moment promjene u svojim životima. I sve ovo što budemo radili ako bude u zadnjih 10 dana Ramazana, sve ibadete koje smo radili toliko mjeseca Ramazana, način na koji smo razmišljali dok smo postili, pa smo pazili na svoj jezik, pa smo pazili šta pričamo, šta radimo, sve to je potrebno prenijeti van Ramazana. I na taj način čovjek je plodove ramazanske prenio izvan Ramazana. A to je jedan od znakova kabula, da je Allah subhanahu wa ta'ala primio čovjeku njegov ibadet, jeste da ga čovjek nastavi raditi poslije Ramazana. Da je čovjeku drago i postiti poslije Ramazana, da se i dalje druži sa Kur'anom, da dovi Allaha subhanahu wa ta'ala i poslije Ramazana. Ramazan je prilika da se mi promijenimo, ali ne samo u Ramazanu, nego i poslije Ramazana. Jer mi ne robujemo Allahu samo u mjesecu Ramazanu. Mi smo robovi Allaha subhanahu wa ta'ala tokom 12 mjeseci. Ramazan je prilika da mi nadomjestimo one naše propuste koje smo imali u mjesecu Ramazanu, da poboljšamo svoje stanje, da zaradimo što više dobrih dijela, da se ukrasimo određenim ibadetima koje ćemo prenijeti u naš život i život naših ukućana poslije mjeseca Ramazana. Ne bih više dužio, stao bih ovdje. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će iskoristiti ovih zadnjih 10 noći mjeseca Ramazana, provesti ih u ibadetu sa svojim ukućanima. Molim ga Allah subhanahu wa ta'ala da nam ukabuli naše ibadete u mjesecu Ramazanu i ovih zadnjih 10 noći. Posebno molim ga subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će osloboditi od vatre u ovom mjesecu i da budemo od onih kojim se Allah subhanahu wa ta'ala smilovati. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum.